Greve, a? Saçma. i Aleksandar 155 lomne spostane. 100 kg i samohodna haubica Nora P39 155 mm. U koloni novih PVO sistemi Strela 10M, zatim PVO sistemi Laki MTU-4, vozilu savršenog MKM 84, sa modifikacijama nastali na osnovu iskustva iz rata u Ukrajini i znatno povećanim nivom zaštite. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, desno od vas ešelona jedinica Vojske Srbije, na čelu vazduhoplovnog ešelona akcijske eskadrile Rode.
Avion A-26 je turbohelisni transportni avion srednje nosivosti namenjen za taktički prevoz tereta i putnika i desantiranje patografica. Na avionu Piper se
Tamo bliže. Ozbiljno. Šta kažeš, na ovamo? Ne? Na ovamo? Da. Vidim s kim misli.